Zaharova se zahvalila za sankcije. Zapadna Evropa pada u recesiju i tone. Da nije bilo sankcija sa Zapada, Rusija se ne bi ovako brzo razvila, rekla je portparol Ruskog ministarstva spoljnih poslova Marija Zaharova, komentarišući jadikovanje ukrajinskog predsjednika Vladimira Zelenskog na ramenu predsjednice Evropske komisije Ursule von der Leyen. Uplašilo ga je što se Rusija brzo prilagođava sankcijama, dodala je Zaharova. Da nije bilo sankcija iz 2014. godine, i dalje bismo se gušili u zoni komfora i u novcu od nafte, a elita koju je Zapad nametnuo 90-ih ne bi nam dozvolila da se razvojamo, primijetila je Zaharova. S druge strane, Zapad nema stimulan za napredak po principu ono što te ne ubije, učinite jači. Zapadna Evropa pada u recesiju, izgubivši nagon za preživljavanjem, tone, istakla je Zaharova, aludirajući na apel Zelenskog da se sankcije i pritisak na Rusiju pojačaju.